njihovi popusti da bi udovoljili tamo kralju ili kraljeviću ili princu ili ne znam kojem drugom tamo predsjedniku nekom koji ostaje predsjednik dok ne dođe Azraili. Ste vidjeli ovoga, ove maskote u Alžiru, 94 godine čovjeku već 4-5 godina ušte ne zna, pada, unesio ponovo ga tamo, ovaj. Ala salamet, mislim, neko. U Alžiru takvi ima intelektuala, takvi ima sposobni ekonomista, takvi ovaj. I sad da bi se neko dodvorio tim, a, vladajućim strukturama, počne da tumači tekstove po njihovom čeifu. A? Onda sa najsvetijeg mjesta islama, pa kod Kjabe čas dođe jedan šejh veliki, kvarija naš. Pa počne faliti ovoga, pa počne faliti onoga, pa njemu kaže od Allaha dolazi, znaš, on je muhaddes, od Allaha mu dolazi. Čuj, molim te. Pa gdje su sad oni što s takvom lahkoćom u širk tjeraju tamo i bidate odmah po bidat, kažu, ej, šejhu tamo, nije to u redu, bolom, zar to nije širk, takav muhaddes? Za jednu sliku 450 miliona dolara plati. Ili za uhapsio najveće muslimanske alime koje imaju tamo, poput šeha Sefera Havalija i Selmana Laude, koji su mele u dunija nuren, koji su dunjaluk ispunili sa svojim nurom, sa svojom dobrostivoć, sa svojim ilumom, koji čame po zatvorima sada. Zato što su uopšte nisu pozivali na rezoluciju da se ruši, da se, nego rekli bolo, nemoj trošiti muslimanske pare, tako bolo. Nemoj voditi dole rato na Jemenu protiv dole 12 milijuna ljudi hoće da umre od gladi. Ili kolera tamo dnevno, ne znam koliko hiljada djece umre. Allah sačuva. Strašne, strašne stvari. Dakle, ovo dodvoravanje uništi nas.